Dan gospodnji. A ako Hristos nije ustao, onda je prazna propoved naša, prazna je i vera naša. Vaskrsni Hriste, slavo očeva, vaskrsni Hriste, vero čoveka. O nedelji kao danu vaskrsenja Hristova, kroz tumačenje svetopisamskih čitanja i pronicanje u tajnu vaskrsnog bogosluženja, promišljamo u emisiji Dan gospodnji. Poštovani slušaoci, draga braćo i sestre, dobrodošli u novo izdanje emisije Dan gospodnji, koju posvećujemo nedelji Samarijanke, petoj nedelji po Pashi. U razgovoru sa autorom emisije, katihetom Branislavom Ilićem, govorit ćemo na temu evanđelskog začala koje se proiznosi u ovaj nedeljni dan, a u kojem slušamo o susretu Hristovom sa ženom Samarijankom, svetom mučenicom Fotinom. U drugom delu emisije nadahnućemo se izvodima iz beseda svetog Jovana Zlatousta, njegove svetosti patrijarha srpskog gospodina Porfirija, njegovog preosveštenstva episkopa mohačkog gospodina Damaskina, kao i protoprezvitera Stavrofora doktora Miloša Vesina. Branislave, pomaže Bog. Bog vam pomogao i nastavak ovih naših emisija po prazniku Vaskrsenja Hristova. Nastavljamo, eto, ovom nedeljom u kojoj činimo svešteni spomen na ženu Samarijanku i na taj čudesni razgovor koji je bio ispunjen silom preobraženja, silom preumljenja, a da je to zaista bilo tako svedoči i činjenica da je ova žena Samarijanka, koju je Gospod udostojio milosti svoje i ljubavi svoje, kasnije ceo svoj život posvetila Hristu Bogu, potvrdivši dakle svoju veru i mučeničkom končinom, i tako zapravo svima nama pokazala da ovaj razgovor o kojem ćemo danas promišljati i govoriti zaista u pravom smislu te reči ima veliki značaj, pa možemo reći spasonosni značaj, preobražujući značaj, ne samo za njenu ličnost, već i za svakog od nas, jer crkva naša vekovima u ovaj nedeljni dan, dakle pete nedelje po prazniku Vaskrsenja, sa hramovnih amvona proiznosi na liturgijskom sabranju ovu perikopu u kojoj slušamo upravo o ovom razgovoru, a o njegovom značaju ćemo svakako govoriti u nastavku naše emisije. Na početku čućemo svetopisamska čitanja ovog nedeljnog dana. Nedelja peta po Paski, Samarijanke. Čitanje iz dela svetih apostola. U dane one apostoli koji se rasejaš od nevolje koja nasta zbog Stefana, prođeše sve do Fenikije i Kipra i Antiohije, ne propovedajući reč nikome do samo Judejima. A neki od njih bejahu Kiprani i Kirinejci, koji ušavši u Antiohiju govorahu jelinistima propovedajući evanđelje o Gospodu Isusu. I ruka gospodnja bejaše s njima, i veliki broj ih poverova i obrati se Gospodu. A dođe reč o njima do ušiju crkve u Jerusalimu i poslaše Varnavu da prođe sve do Antiohije. Kada ovaj dođe i vidi blagodat Božiju, obradova se i moljaše sve da iskrenim srcem ostanu u Gospodu, jer beše čovek blag i pun duha svetoga i vere. I obrati se mnogi narod Gospodu. Varnava pak iziđe u Tars da potraži Savla i kada ga nađe, dovede ga u Antiohiju. I oni se celu godinu sastajaše sa crkvom i učiše mnogi narod. I najpre u Antiohiji učenici biše nazvani hrišćani. A učenici odlučiše da svaki od njih, koliko koji mogaše, pošalje na pomoć braći koje življaše u Judeji.
Ovo i učiniše poslavši starešinama preko ruke Varnavine i Savlove. U vreme ono dođe Isus u grad Samarijski zvani Sihar blizu sela koje dade Jakov Josifu sinu svojemu, a onde bejaše izvor Jakovljev. Isus pak umoran od puta seđaše tako na izvoru, beše oko šestoga časa. Dođe žena iz Samarije da zahvati vode. Reče joj Isus, daj mi da pijem. Jer učenici njegovi bejahu otišli u grad da kupe hrane. Reče mu žena Samarijanka, kako ti koji si Judej tražiš od mene žene Samarijanke da piješ? Jer se Judeji ne druže sa Samarijanima. Odgovori Isus i reče joj, kad bi ti znala dar Božiji i ko je taj koji ti govori, daj mi da pijem, ti bi tražila od njega i dao bi ti vodu živu. Reče mu žena, gospode, ni vedra nemaš, a studenac je dubok, odakle ti onda voda živa? Eda li si ti veći od oca našega Jakova koji nam dade ovaj studenac, i on iz njega pijaše i sinovi njegovi i stoka njegova? Odgovori Isus i reče joj, svaki koji pije od ove vode, opet će ožedneti. A koji pije od vode koju ću mu ja dati, neće ožedniti do veka, nego voda koju ću mu dati postaće u njemu izvor vode koja teče u život večni. Reče mu žena, gospode, daj mi tu vodu da ne žednim i ne dolazim ovamo da zahvatam. Reče joj Isus, idi zovi muža svojega i dođi ovamo. Odgovori žena i reče, nemam muža. Reče joj Isus, dobro kaza nemam muža, jer si pet muževa imala i sada koga imaš nije ti muž, to si pravo kazala. Reče mu žena, gospode, vidim da si ti prorok. Oci naši klanjahu se Bogu na gori ovoj, a vi kažete da je u Jerusalimu mesto gde se treba klanjati. Reče joj Isus, ženo, veruj mi da dolazi čas kada se nećete klanjati ocu ni na gori ovoj, ni u Jerusalimu. Vi se klanjate onome što ne znate, a mi se klanjamo onome što znamo, jer je spasenje od Judeja. Ali dolazi čas i već je tu, kada će se istinski bogomoljci klanjati ocu u duhu i istini, jer otac traži da takvi budu oni koji mu se klanjaju. Bog je duh i koji mu se klanjaju u duhu i istini treba da se klanjaju. Reče mu žena, znam da dolazi Mesija zvani Hristos, kad on dođe, objavit će nam sve. Reče joj Isus, ja sam koji govorim s tobom. I u tom dođoše učenici njegovi i začudiše se što sa ženom razgovara, ali ni jedan ne reče, šta tražiš ili što govoriš sa njom. A žena ostavi svoj krčag i otide u grad i reče ljudima, hodite da vidite čoveka koji mi kaza sve što sam učinila, da nije on Hristos. Iziđoše dakle iz grada i pođoše njemu. A umeđu vremenu moljahu ga učenici njegovi govoreći, ravi jedi. A on im reče, ja imam jelo da jedem za koje vi ne znate. Tada učenici govorahu među sobom, da mu neko ne donese da jede. Isus im reče, jelo je moje da vršim volju onoga koji me je poslao i izvršim njegovo delo. Ne kažete li vi da su još 4 meseca pa će nastati žetva? Eto velim vam, podignite oči svoje i vidite njive kako se već žute za žetvu. I koji žanje prima platu i sabira rod za život večni, da se raduje zajedno i koji seje i koji žanje. Jer u tome je istinita reč, da je drugi koji seje, a drugi koji žanje. Ja vas poslah da žanjete gde se vi niste trudili, drugi su se trudili, a vi ste u trud njihov ušli.
a iz grada onoga mnogi od Samarijana poverovaše u njega za reč žene koja je svedočila: kaza mi sve što učinih. Kada dakle dođoše k njemu Samarijani, moljahu ga da ostane kod njih i ostade onde dva dana. I mnogo ih više verova za reč njegovu, te ženi govorahu: sad ne verujemo više zbog tvoga kazivanja, jer sami smo čuli i znamo da je ovo zaista spasitelj sveta, Hristos. Šta nam poručuje susret spasitelja našeg sa ženom Samarijankom o kojem slušamo u ovaj nedeljni dan? Svedočanstvo o Hristovom susretu sa Samarijankom kod Jakovljevog izvora ili Kladenca jeste jedno od najpoetičnijih mesta u Evanđelju. Podnevno sunce, žeđ, voda, odmor nakon dugog puta, Gospod koji je umoran seda na ivicu bunara. I svi ovi detalji navedeni kod svetog apostola Jovana čine veoma prisnu scenu i jarko dočaravaju Hristovu prisutnost. Razgovor sa nepoznatom ženom je neposredan, tako da čak ne možemo ni da osetimo antagonizam koji je inače postojao između Jevreja i Samarijana. Naprotiv, dolazi do neposredne bliskosti između dvoje sagovornika. Svakom novom rečenicom Isus uzdiže razgovor sa materijalnog na duhovni nivo i to je veoma važno. Razgovor se najpre odnosi na običnu vodu koja se nalazi na dnu navedenog bunara. Daj mi vode da pijem, kaže Isus. Žena je u čudu kako on može, on koji je Judejac, da se obraća Samarijanki. Isus ne prihvata ovu rasnu i religijsku raspravu, već se neposredno otkriva kao izvor žive vode i nudi dar Boži ovoj ženi. Žena okleva i vraća temu razgovora unazad na vodu u bunaru i sa primesom ironije u glasu pita ovoga stranca o njegovom poreklu: jesi li ti veći od oca našeg Jakova? Isus joj onda objašnjava smisao svojih reči i kaže da voda iz bunara jeste namenjena za našu svakodnevnu upotrebu, dok je voda živa za život večni. Pošto se zainteresovala, žena koristi priliku da pita Isusa za tu vodu koja zauvek otklanja žeđ. Onda Isus suočava sa surovom stvarnošću. On joj pokazuje ko je ona, da je ona jedna površna žena koja je imala pet muževa, žena koja ima mnogo lica i tek sada prestaje da glumi, staje pred Gospoda bez maske i pronalazi svoje istinsko biće. Ali pre nego mu se potpuno otvori, ona hoće da bude sigurna u vezi sa još jednim pitanjem koje ona postavlja, a koje glasi: da li spasenje dolazi od Judejaca? Da, istina je da spasenje dolazi od Judejaca, a sada shvata i zašto. U jednom trenutku ona shvata da je Isus spasitelj sveta. Pošto spasenje dolazi preko njega, ona dolazi od Judejaca. Kada je to shvatila, ona je postala spremna da prizna Mesiju. I poslednje pitanje koje Samarijanka postavila pre nego je priznala Hrista za spasitelja odnosi se na religijsku polemiku između Jevreja i Samarijana. Da li je jevrejski hram jedino mesto za istinsko bogosluženje ili je to pak suparnički hram podignut u Samariji? Dakle, vidimo u nastavku da još jednom Isus uzdiže razgovor na jedan viši nivo, prelazeći sa zemaljskog sveta, to jest zemaljskog mesta za bogosluženje, na nebeski svet, na klanjanje Ocu u duhu istini. Jerusalimski hram će biti strušen. Dolazi čas kada će svako ko veruje u Boga pretvoriti svoje telo u obitelište Svetoga Duha. I klanjanje Ocu u duhu istini daje nam svetotrojično razumevanje našeg odnosa sa Bogom. Sveti Duh je Bog koji dolazi da obitava u duhu vernika koji se klanjaju Ocu, a Hristos je ovaploćena istina koja nam se otkriva da bi nas vodila ka Ocu nebeskom. Hristos, koji je izvor večnog života,
onaj koji nam šalje duha utešitelja i sam priprema naše misli i srca da bismo ga što spremnije dočekali. Ne može postati naš spasitelj, izbavitelj, Bog i nada, sve dok poput Samarjana u ovom evanđelju ne budemo ispovedali. Sami čusmo i poznasmo. I to je najsigurniji put i način da se Hristos upozna. Treba se samo potruditi, i to životom, verom, ljubavlju i željom, i doći u lični dodir sa njim, i kao žena Samarjanka, i sami ga pitati, i od njega samoga dobijati odgovor. Zato nam je potrebno srce bez predubeđenja, sumnji i kolebljivosti. Za čoveka koji svoju veru živi, i koji crkvi kao samome Hristu prilazi sa punim poverenjem i otvorenoga srca, uvek će važiti jedan isti evanđelski imperativ iznedren verom: dođi i vidi. Tako je ova žena Samarjanka, otišavši među ljude koji su je prezirali zbog njenog poročnog života i kazavši im o susretu i pozvavši ih na susret sa njim, postala ravnoapostolna, sveta i proslavljena zauvek i do današnjega dana. Dakle, eto, to je poruka ovog nedeljnog dana, ovog svetopisamskog čtenija koje slušamo na liturgiji u petu nedelju po Paski, i gromoglasno, dakle, možemo da čujemo šta je zapravo smisao vaskoliko hrišćanskog života, a to je da se napajamo vodom večnog života, odnosno blagodaću Duha Svetoga, da ispovedamo i slavimo Boga proslavljenog u Svetoj Trojici, Oca, Sina i Duha Svetoga. 91,8 MHz. Radio Beseda. Da voskresne Bog i rastočacija brazi Jego, i da bježat od lica Jego, nenavidjašći Jego. Paska svješće Svetootačke riznice.
U rubrici iz Svetootačke riznice čućemo deo iz besede Svetog Jovana Zlatousta o veri žene Samarijanke. Mnogo nam je potrebno da probudimo u sebi revnost i staranje, jer bez toga ne možemo zadobiti obećana blaga. I sam Gospod ukazuje na to govoreći: i koji ne uzme krst svoj i ne pođe za mnom, nije mene dostojan. Dođoh da bacim oganj na zemlju i kako bih želeo da se već zapalio, piše u Evanđelju po Luki. U oba slučaja on hoće da nam predstavi zagrejanog učenika, vatrenog, gotovog na svaku opasnost. Takva je bila žena Samarijanka. Ona se beše toliko zagrejala Hristovim rečima da je ostavila i sudove i vodu i svoj posao, pa je požurila u grad i privukla sav narod Hristu. "Hodite da vidite čoveka," govoraše im, "koji mi kaza sve što sam učinila." Kakva usrdnost i blagorazumnost. Ona je došla da natoči vode, ali čim je našla pravi izvor, odmah je ostavila čulni izvor, učeći nas tim malim primjerom da kad slušamo o duhovnim stvarima, treba prezreti tekuće brige i ne misliti o njima. Žena je u tome slučaju učinila što i apostoli, pa i više od njih. Oni su ostavljali svoje mreže kad su bili pozvani, a ona je dobrovoljno, bez ikakvog uputstva, napustila krčak i puna radosti otišla da objavi spasonosnu novost. Ona ne priziva jednog po jednog kao Andrej i Filip, nego uzbuđuje ceo grad i privodi Hristu mnoštvo naroda. Kako su blagorazumne njene reči. Ona nije rekla "hodite da vidite Hrista", nego je privukla ljude pokazujući im ono čime je i ona sama bila probuđena u Hristu. Nije se stidela reći "koji mi kaza sve što sam učinila", iako je to mogla i drugčije kazati. Primjera radi, "hodite da vidite prozorljivca." Kada se duša raspali božanstvenim ognjem, onda ne obraća pažnju ni na šta zemno, ni na prigovore, ni na stid. Zauzeta je samo jednim, a to je plamenom koji je prožima. Da nije to Hristos, koliko je mudra ova žena. Ona nije htjela da tvrdi o njemu neposredno, ali nije ni prećutala. Nije htjela da im nameće svoje mišljenje, nego je želela da ga i oni čuju i da postanu njeni jednomišljenici. Iako Hristos nije razobličio ceo njen život po onome što je rekao, ona je ipak shvatila sve svoje grehe. Nesumnjivo, ona je znala da čim probaju vodu sa živog izvora, osjetit će što i ona sama. Da je umjesto nje bilo neko lice više telesno, ono bi sakrilo zaslužene prekore, ali ona pokazuje i ruži svoj život pred svima, kako bi ih sve privukla i obratila Hristu. Treba i mi da podražavamo tu ženu i da se za svoje grehe ne postidimo od ljudi, nego da se postidimo više od Boga koji vidi sva naša dela i u budućem veku pokazat će sve koji se ne pokaju. Jer mi radimo obrnuto, ne bojimo se onoga koji će nam suditi, a bojimo se ljudi koji nam ništa ne mogu učiniti, da ne izgubimo poštovanje. Ali čega se bojimo, to će nas i postići kao kazna. Ko se sad čuva samo da se ne postidi pred ljudima, a ne stidi se uraditi nekorisno pred svevidećim Bogom, niti hoće da se pokaje i ispravi, on će u budućem veku biti pokazan ne jednom čovjeku, nego celoj vaseljeni. Sada možemo da sakrijemo grehe od ljudi, ali na velikom sudu ne možemo ništa sakriti. Sve će biti otkriveno i pokazano i nama i milionima svedoka i stihijama. Ako mi ćutimo, kamenje će progovoriti, svedočeći protiv nas. Tada će nam sudija reći: "Ja vas ne osuđujem, nego vas osuđuju vaša dela, osuđuju vas sve tvorevine, vidite li koliko ima svedoka." Tada se ne možemo pojaviti pred Gospodom ni sa pokajanjem,
ni sa molitvom, to će biti kao dečije zabave, koje su bile date u vremenu da se ljudi vrate čistoti detinjstva. Samo kratko vreme odstojala je Samarijanka pred Gospodom i toliku je blagodat osetila, blagodat čisto apostolsku. Kada je otišla da objavi dolazak Gospodnji, nije se postidela ni svoje slabosti, niti se bojala otpora kod svojih sugrađana. Ona je bila prorok u svom rođenom mestu, jer je proricala i propovedala protiv same sebe. Ona je radnik od prvoga časa. Ona je orač koji se ne osvrće da vidi šta je ranije bilo i šta ne može biti. Ona je zaboravila na svoju prošlost, misleći na delo Gospodnje. Ostavila je svoje mrtve, to jest dela nedostojna života i spasenja, i počela je da radi za žive, to jest da sprovodi životvorne reči Gospodnje. Ona je probuđena iz grehovnog sna kao grešnica i kako je probuđena i pozvana, tako je nastavila da dela. Nije zaboravila ko je ona, a ko je Gospod Izrailjev. Počela je od prvog blaženstva, od smirenja, zbacivši grehovno breme i videći dobro svoju nemoć. A zašto fariseji i književnici nisu primili od Gospoda blagodat ni tako ni nikako? Zato što je srce njihovo bilo puno greha i pakosti. Pakost je osveštanje greha. Fariseji su smatrali sebe za velike ljude, misleći da što oni čine za Boga, to niko ne može da čini. Veličali su svoja dela, a sa svojim delima i sebe. Smatrali su da oni znaju sve zakone Božije i da su oni veliki bogataši. I tako, zaneti uobraženjem, oni su prosto bili pijani. Jer da su oni iole bili ljudi od zakona, oni bi se rešili da bar jedan jedini put saslušaju Gospoda sa pažnjom. Gospod ni jedno mesto iz Starog Zaveta nije ostavljao nejasnim, a oni su zapinjali i spoticali se o najmanje proročanstvo koje je za njih moralo biti nejasno. Ali njihova luda brzopletost ih natera, pa što god ne znaju iz Svetoga pisma, oni to ne prepisuju svom neznanju, nego odmah stanu prebacivati Gospodu. Kako ti veliš da je tako, a ne vidiš da mi tvrdimo drugčije? Oni se dohvate jednog pravila da ga ispovede, a ne vide koliko im drugih pravila izmiče ispred očiju i ispred razuma. Samarijanka je primer kako treba služiti Gospodu, a fariseji su primer kako ne treba služiti sebi. Ovaploćeni Gospod je blagodario ocu što daje mudrost prosvećenja malima i prostima. Bog je daje svima, ali kod svetskih mudraca ona ne može da ima uspeha. To su zrna koja padnu na put, na prolazno mesto, na mesto gde je svetska mudrost napravila sebi prolaza. Fariseji su iskvarili svoju pamet, zamišljali su da nešto znaju. Tako iskvare svoju pamet i svetovnjaci. Oni nešto vide i čuju, pa onda to malo mrtvorođenče proširuju na ceo svet. Zapamte neko pravilo i postanu gluvi za Boži zakon. Vide neku sitnicu od mnogobrojnih dela Božih i odmah uobraze da su videli sva dela Božja. Mudrovali su ljudi od vajkada i pravili su se da znaju u starom Isiru, u staroj Grčkoj, u staroj Persiji, u staroj Haldeji, u staroj Indiji. Svuda su podizane vavilonske kule od ljudske sujete, ali gde nema istine, tu nema ni života. Što jedna sujeta napravi, to druga sujeta razruši. Budimo kao Samarijanka. Reč Svetejšeg patrijarha. U rubrici Reč Svetejšeg patrijarha
Donosimo besedu njegove svetosti patrijarha srpskog gospodina Porfirija, izgovorenu na liturgijskom sabranju u hramu Svetoga Save u Beogradu u nedelju Samarijanke 22. maja 2022. leta gospodnjeg. Dramatičan je dijalog, razgovor koji se vodi između Hrista i žene koja je grešna. On je sa neobičnom suptilnošću, sa ogromnim poštovanjem, sa velikom ljubavlju, stopu po stopu, stepen po stepen, vodi ka spoznaji da je Gospod Hristos zaista Gospod. Ona to ne bi ni mogla da vidi, da u njoj nije postojala duboka glad, duboka žeđ za Hristom, duboka žeđ za vodom živom, rekao je patrijarh srpski gospodin Porfirije u nadahnutoj omiliji, čiji zvučni zapis vam predočavamo u nastavku. Hristos vaskrse! Braćo i sestre, čuli smo potresnu priču iz Evanđelja po Jovanu, potresnu isto vreme, prepunu poruka, evanđelskih poruka samoga Gospoda našega Isusa Hrista. Naime, imamo jednu neobičnu scenu. Gospod koji se našao u Samariji, a Samarija se nalazi u centru Palestine, južno od Galileje i severno od Judeje. To je kraj u kojem su živjeli ljudi koji su u odnosu na izabrani narod Boži, u odnosu na jevrejski narod, iskvarili veru. A to znači da čim su iskvarili veru, budući da način života zavisi od vere, samim tim i njihov život je bio pogrešan. I u jevrejskom zakonu, u zakonu starozavetnom, nije bilo dozvoljeno mešati se sa onima koji lažno i pogrešno veruju i koji lažno i pogrešno žive. A kada je reč o Samarijanima, Jevreji ni na koji način nisu smeli s njima da se mešaju, a ako bi se to kojim slučajem desilo, onda su morali da se podvrgnu molitvi očišćenja. I evo, Gospod, našavši se u Samariji, na izvoru koji se zove Jakovljev izvor, izvor na mestu na kojem je Gospod izmirio 12 plemena Izraeljevih, a to znači i na izvoru mira, Gospod razgovara sa ženom Samarijankom. I to je još dodatno neobično, jer on razgovara em sa predstavnicom naroda s kojim se ne meša, em sa ženom. I kao što priča kazuje, onom koja je imala grešan život. Međutim, u ovoj priči, najkraće govoreći, Gospod poručuje da je došao zbog palog sveta, zbog palog čoveka, da ga podigne, da ga isceli, da ga ozdravi, da ga spase. A Samarijanka i nije ništa drugo nego simbol paloga sveta. Gospod ne pravi razliku između nečistih i takozvanih čistih ili onih koji su samouvereni u svoju čistotu, u svoju pravednost, u svoju lepotu, nego dolazi zbog svih i šta više nadilazi razlike, nadilazi razdvojenost,
između onih koji su izabrani i onih koji su izvan okvira izabranog naroda. Dolazi da spase sve, dolazi da sve prizove u crkvu, jer čitav svet je stvoren da bude crkva, a i onaj svet koji je izvan crkve, budući da je svako stvoren po slici i prilici Božjoj, potencijalno jeste crkva, to jest ima šansu da uđe u tajnu spasenja. I ne samo to, nego svako može onog trenutka kad sretne Hrista da bude svedok Hristov, da bude apostol njegov, baš kao u ovoj priči. Dramatični dijalog, razgovor koji se vodi između Hrista i žene koja je grešna. On je sa neobičnom suptilnošću, sa ogromnim poštovanjem, sa velikom ljubavlju, stopu po stopu, stepen po stepen, vodi ka spoznaji da je Gospod Hristos zaista Gospod. A ona to ne bi ni mogla da prepozna da u njoj nije postojala duboka glad, duboka žeđ za Hristom, duboka žeđ za vodom živom. Nije Gospod u susretu sa njom ništa što je njeno i što je od nje prezreo, nego je u razgovoru sa njom tražio da pohvali ako se išta ima pohvaliti. I kad joj je rekao da pozove svoga muža, ona mu ispovedila da nema muža. Gospod joj kaže: da, to si dobro rekla, jer zapravo nije imala muža i to je bila istina. Nije se obrušio Gospod na njene promašaje, na njene padove, nego je gledao na njenu čežnju i potrebu za Hristom, za unutrašnjom svetlošću, za vodom živom. I onoga trenutka kada je žena počela da razumeva da njen sagovornik nije jedan od običnih ljudi, nego nešto čudesno, nešto nesvakidašnje, i kada je rekla: zar mi ne čekamo Mesiju, sam Gospod kaže: ja sam onaj koji s tobom govori. I bezbroj načina, bezbroj puta u našem životu Gospod nam se ne samo pokazuje, ne samo da možemo da ga vidimo, nego istinski možemo da doživimo prst njegove ljubavi. Čitav svet je stvoren da bude crkva i svako može postati apostol, kao što je onog trenutka kad je prosvetljena svetlošću Hristovom ova žena razumela ko s njom govori, postala apostol. Otišla je među svoj narod i u oduševljenju, a da njene reči nisu bile prazne, nego istinski doživljene, gromoglasne, vidi se po tome što je mnoštvo ljudi došlo da vidi ko je taj koji ovoj ženi daje vodu živu. Dakle, ona od promašene, ona od pale, postaje svedok, postaje apostol. I u svom pomračenju ona je zapravo čeznula za svetlošću. I sam Hristos je apostol. On ne sedi u kabinetima,
ne sedi zatvoren u svojoj kuli od slonovače i čeka da mu dođemo, nego ide među ljude na margine čovekovog postojanja, grli i ljubi, uzima u svoje naručje sve što je na izgled izgubljeno, sve što je na izgled pomračeno, sve što je na izgled propalo. I to jeste i primer nama, braćo i sestre. Bez obzira na to koliko smo slabašni, ako znamo Hrista, znamo ga, jer smo telo njegovo, jer smo crkva njegova. Svako od nas, gde god ide, zapravo stoji na amvonu, stoji u propovedaonici i sobom, svojom rečju, pogledom, gestom, unutarnjim odnosom prema svima otkriva zapravo u kojoj meri je Hristos u njemu i u kojoj meri je Hristos svojim prisustvom snažan. Neka bi Gospod dao da i mi poput Samarijanke osetimo dubinu svojih promašaja, zapravo osetimo prazninu, besmisao života bez Hrista i u isto vreme da nikada ne izgubimo nadu da tragajući za vodom živom zapravo doći ćemo do Hrista. Neka bi On bio sa nama, u nama i među nama, kako bismo okušajući od njegove ljubavi napajali se neprestano vodom živom, koja nije ništa drugo nego Isus Hristos, Sin Boga Oca, sa kojima se slavi zajedno i Duh Sveti, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Reč arhijereja. U rubrici Reč arhijereja donosimo deo besede njegovog preosveštenstva episkopa mohačkog gospodina Damaskina u nedelju Samarijanke. Preosvećeni vladika je besedu izgovorio na svetoj liturgiji u nedelju 22. maja 2022. godine u Novosadskom svetonikolajevskom hramu. Evo ovim radosnim pastoršnim pozdravom pozdravljamo se i danas, draga braćo i sestre, jer danas je nedelja, praznik posvećen Vaskrsenju Hristovom, a sa druge strane nalazimo se i u popraznstvu velikoga praznika Paske, odnosno isto tako Vaskrsenja Hristovoga, nalazimo se i u popraznstvu prepolovljenja, predivnoga praznika, kada Hristos kaže: ko je žedan, neka dođe meni i neka pije. I evo, upravo u praznicu tvoga praznika dolazi i ova peta nedelja po Vaskrsu, posvećena razgovoru između Hrista i žene Samarijanke. I zaista, ovo jevanđelsko začalo, ovo štivo, jeste jedno predivno poetično mesto koje nam govori o susretu između Gospoda našega Isusa Hrista i jedne žene Samarijanke. Samarija je bila oblast između Judeje i Galileje. A kako čusmo i danas, Samarijani i Jevreji se nisu mešali. Tako da su često Jevreji, idući iz Galileje u Judeju, išli okolnim putem preko Dekapolisa, ne želeći ni da prođu kroz Samariju. A evo Spasitelj naš dolazi na ovo mesto, na Jakovljev studenac, koji je nekada iskopao i sagradio praotac naš Jakov, i tu započinje jedan divan razgovor između Gospoda i ove žene Samarijanke. Gospod
počinje taj razgovor tražeći od ove žene da pije. I tu vidimo da je on, pored toga što je bio istinski Bog, bio i istinski čovjek, jer je osjećao i glad, i žeđ, i umor. I on se obraća ovoj ženi. Međutim, ona ne naviknuta na to, jer kako rekoh, Jevreji i Samarjani se nisu mešali, a isto tako bila je tada i sociološka i kulturna razlika koja je postojala između ova dva naroda, a postojala je i razlika između muškarca i žene, jer Hristos je bio učitelj koji je imao svoje učenike i tada se smatralo da nije dostojno, u najmanju ruku pristojno, da takav muškarac koji je učitelj razgovara sa jednom ženom nasamo. Međutim, Gospod se njoj obraća upravo videći u njoj jednu dušu koja je žedna Boga. I razgovor o ovoj odličnoj vodi se pretvara u jedan razgovor koji govori o vodi, onoj živoj, a to jeste blagodatnoj vodi Duha Svetoga. Ova žena, iako nije u početku mogla da razume i shvati Hristove reči, nakon toga što je Hristos kaže da pozove muža svoga, a ona kaže da nema muža, i Gospod je onda kaže pet muževa si imala i onoga sa kojim sada živiš nije ti muž, ona tek tada uviđa da on nije običan čovek, nego da je on i prorok. I u tom razgovoru Gospod ovoj ženi Samarjanki se otkriva kao Mesija i govori joj: ja sam onaj koji govori s tobom. Te reči Gospod nije uputio i rekao ni svojim apostolima tako direktno, a evo otkriva sebe upravo ovoj jednoj ženi Samarjanki. Isto tako Gospod i Spas naš Isus Hristos je otkrio za sebe da je on vaskrsenje i život kada je razgovarao sa Martom, sestrom Lazara četvorodnevnoga. I tada Gospod upravo jednoj ženi otkriva da je on vaskrsenje i život i koji veruje u njega živeće vave. Zato, draga braćo i sestre, vidimo koje dostojanstvo Gospod u svojoj propovedi pokazuje upravo ženskom rodu. I ova žena, Samarjanka, odlazi u svoje selo i govori ljudima da je videla Mesiju i da joj je rekao sve što je ona učinila. I oni dolaze i razgovaraju sa njim i on boravi kod njih dva dana i govori im, propoveda im svoju svetu nauku, svoju blagu reč o evanđelju i svoju nauku izlaže upravo njima, Samarjanima, koji su bili odbačeni od Jevreja, govoreći time i pokazujući time da je njegova propoved univerzalna, da nije upućena samo jednome narodu, iako je taj narod izabrani narod, nego je upućena celome čovečanstvu. Voda živa koju Gospod nudi ovoj ženi jeste, draga braće i sestre, blagodat Duha Svetoga, koja je sišla na svete apostole na praznik pedesetnice. Ali svedoci te vode žive jesmo i mi koji smo se danas sabrali na ovome svetome mestu, u ovome hramu Božijem. Jer Gospod kaže njoj da se buduća pokolenja neće klanjati Bogu ni u Jerusalimu, ni u Samari na gori,
nego da će se klanjati u duhu i istini. A to jeste upravo u crkvi Božijoj na Svetoj Evharistiji, jer mi kada se pričešćujemo, onda pevamo one čudesne reči telo Hristovo primite, istočnika besmrtnoga okusite. Taj istočnik besmrtnosti jeste upravo Gospod i Spas naš Isus Hristos. U nekim krajevima kod našeg naroda se kaže istočnik, negde se kaže izvor, negde se kaže vrelo, negde se kaže kladenac. Ali to označava vodu živu, vodu koja izvire. A ta voda živa koja izvire, kako rekoh, jeste upravo ta blagodat Duha Svetoga koju je Gospod obećao svojim učenicima, ali ne samo svojim učenicima, nego i celome ljudskome rodu, o čemu je ranije nagovoštavao i starozavetni prorok Joil. Zato, draga braćo i sestre, u ovome čudesnome susretu prepoznajemo se svi, jer smo svi mi žedni te vode žive i gladni te duhovne hrane. Naravno, čovek u jednom delu svog života ili svaki čovek prolazi kroz nekoliko faza u svojom životu. Prvo je ta faza kada čovek misli da telesnom hranom i materijalnim stvarima može da zadovolji svoju duhovnu glad. Zato je nekadašnji antički filozof i govorio o tome kako postoje ljudi koji žive da bi jeli i koji jedu da bi živeli. Postoje i oni drugi ljudi koji nadiđu tu telesnu glad i želju za materijalnim stvarima i pronalaze smisao života u svome stvaraloštvu, bilo da je to u pitanju nauka, bilo da je to u pitanju umetnost ili neka druga veština koja je dar Boži, a koji jeste delo ljudskoga uma, ljudskoga razuma. I mnogi ljudi ostanu ceo život i na tome nivou, ali posebno su oni ljudi koji shvate da ni telesna hrana, da ni umetnost i nauka ne može da zadovolji onu ljudsku glad i onu ljudsku žeđ, a koja jeste glad i žeđ za Bogom živim i Bogom istinitim. Zato je veliki i prorok i pesnik i car David rekao, kao što jelen čezne za izvorima voda, tako čezne moja duša za tobom Bože. Žedna je moja duša Boga, Boga živoga. Reč pastira. U rubrici Reč pastira donosimo besedu protoprezvitera Stavrofora Miloša Vesina u nedelju Samarijanke. Otac Miloš je besedu izgovorio na Svetoj liturgiji u nedelju 22. maja 2022. godine u Novosadskom sabornom Svetogeorgijevskom hramu. Hristos Voskres! Ako bismo, draga moja braćo i sestre, pokušali da pronađemo samo jednu jedinu reč koja bi mogla da opiše suštinu svih ovih dešavanja o kojima čuste u današnjem prvom evanđelskom čitanju u ovu nedelju o Samarijanki, to bi bila reč koja se zapravo nigde ni na jednome mestu ne pominje u Svetome pismu, ali je i tekako prisutna, dok je to s druge strane reč koju svakoga dana čujemo, pročitamo, vrlo često izgovorimo. A ta reč je infrastruktura. Vi ćete se sada zbuniti i upitati i sebe i mene otkuda da Evanđelje govori o infrastrukturi. Pa ako malo bolje oslušnemo
sve ono što se zbivalo u duši ove žene Samarijanke, ono o čemu je ona govorila zapravo i nije bilo ništa drugo nego infrastruktura. Drugim rečima, njena briga kako da dođe do vode na svakodnevnom nivou bez onih prethodnih uobičajenih napora, jer mi danas i ne možemo da pretpostavimo šta znači kada čovek mora pešice da izde ko zna koliko dugo da bi došao do onog osnovnog, do vode. Mi otvorimo danas slavinu, poteče voda. E vidite, iako žena Samarijanka nije imala predstavu šta znači slavina i vodovod, ona je itekako imala želju da ono što je bila svakodnevna potreba bude njoj mnogo dostupnije nego što je to inače bilo. I zbog toga je došlo do ovog, rekli bismo, prividnog nesporazuma. Jer ona govori o jednoj vrsti vode, ona govori o lakoći, ona govori o praktičnoj strani života, dok Hristos zapravo, govoreći o vodi, govori o vodi živoj. Ali, da ne bi bilo zabune, i Hristos govori ovde o jednoj posebnoj vrsti, usuđujem se reći, infrastrukture. Ali koje infrastrukture? Onoga što zapravo predstavlja strukturu naše duše, našeg bića, onoga što jesmo ili što bi zapravo trebalo da jesmo. Govori o vodi živoj, koja kada poteče, onda dolaze izvori, izvori na kojima se mnogi napajaju, a upravo ta voda, kako reče Spasitelj, vodi u život večni. Ali infrastruktura je bila prisutna u ovom današnjem evanđelju i sa druge jedne strane, jer apostoli su bili ne malo zbunjeni, videvši svoga učitelja kako pre svega govori sa ženom, sa nepoznatom ženom, i to sa ženom Samarijankom. Danas su sve to pojmovi koji se možda malo teže shvataju, ali u ono vreme, pre svega, Judeji i Samarijani se, najblaže rečeno, nisu voleli. Sa druge strane, Samarijani su se čak po svojim fizionomijama donekle razdvajali od Judeja, jer su bili nešto tamnije puti. A da ne govorimo o svim ovim sociološkim preprekama koje je Hristos tako lako prevazišao, kao što ih je uvek prevazilazio, da je prvi pristupio ženi nepoznatoj, i to ženi koja je bila za njega stranac. I sada se poveo razgovor između Hrista i njegovih učenika o hrani, o jelu. I učenici su bili zbunjeni, misleći da mu je neko u međuvremenu doneo nešto već da pojede. Znači i oni govore o određenoj vrsti infrastrukture, o nabavci hrane. I Hristos govori o hrani, ali o onoj hrani koja vodi u život večni, ukazujući zapravo na sebe kao na izvor te vode žive i ukazujući na sebe kao na hleb života. I druga jedna reč koja je isto tako prisutna, ne samo u današnjem evanđelju, nego od onih dana pa sve do danas, ta reč prosto lebdi nad nama, a nažalost vrlo je često prisutna u mnogima od nas, a ta reč je senzacionalizam. Žena Samarijanka, kada je čula da je Hristos, mi bismo danas rekli, pogodio šta se sve dešavalo u njenome životu, ona je odmah otrčala u grad i rekla: dođite da vidite onoga koji mi je rekao sve što sam učinila. Nije li to upravo zamka senzacionalizma na kojoj nas danas pre svega i mediji, ali ne samo mediji, vuku u onom pravcu u kome oni žele? Ljudi su danas toliko zainteresovani za svim onim što u jednom momentu postane senzacija, pa se onda bavimo i pitanjima kraja sveta, umjesto da se bavimo onim osnovnim pitanjima svoga postojanja i svoga života.
Jer koliko god da je danas mnogo proroka oko nas, proroka pod znacima navoda, naravno, i koliko god da se ljudi zanimaju za takozvani kraj sveta, retko ko će samome sebi pristati da prizna da je zapravo kraj sveta za svakoga od nas onoga dana kada ja, kako to naš narod lepo kaže, promenim svetom. A i to je, dragi moji, pitanje infrastrukture, pitanje moga mesta u ovome svetu i ovome životu i odnosa prema Bogu, prema bližnjem i prema samome sebi. Dakle, oslušnimo malo, ali na dubini ovih reči, poruku Spasiteljevu, nemojmo da budemo zavedeni senzacionalizmom ako naiđe blizu nas neko ko će nam bilo šta reći od onoga što smo učinili, pa nam se može učiniti da ta osoba ima, po znacima navoda, duh pogađački, jer i Nepomjanik i tekako mnogo toga zna iz naše prošlosti, kao i iz naše sadašnjosti, ali se zato uvek okrenimo onome koji ima vodu živu, onome koje je hleb života. I ako već brinemo o infrastrukturi, onda bi naša briga prevashodno trebalo da bude usmerena u onom pravcu kako će se naš život kretati, koje li to struje teku našom dušom i našim duhom, u kom će pravcu da se usmerava naše telo, jer to je osnovna infrastruktura od koje zavisi naše spasenje. Amin. Hristos voskrese. Uvaženi slušaoci, draga braćo i sestre, ovo je izdanje naše emisije u kojem smo promišljali o svetopisamskim poukama Nedelje Samarijanke. Krunisat ćemo poukom svetog Teofana Zatvornika koji kaže: Spasitelj je u gradu Samarijanke proveo dva dana. Tada su joj njeni sugrađani rekli: Sad ne verujemo više zbog tvoga kazivanja, jer sami znamo da je ovo zaista Spasitelj sveta Hristos. I kod svih je tako. Najpre se spoljašnjom rečju ljudi prizivaju Gospodu ili, kako je to sada kod nas, pravoslavnih, putem rođenja. Međutim, kada na delu okusi šta je život u Gospodu, čovek se već Gospoda drži zbog unutrašnjeg sjedinjenja sa njim, a ne zbog spoljašnje pripadnosti hrišćanskoj zajednici. Svi koji se rađaju u hrišćanskim zajednicama, upravo to treba da postave sebi za zakon, to jest da se ne ograničavaju samo spoljašnjim pripadanjem Gospodu, nego da se pobrinu da se unutrašnje sa njim sjedine, kako bi zatim stalno u sebi imali osvjedočenje da stoje u istini. A šta je za to potrebno? Potrebno je u sebi ovaplotiti Hristovu istinu. Istina Hristova je obnavljanje paloga. I tako odbaci starog čoveka koji se raspada u lažljivim pohotama i obuci se u novog, sazdanog po Bogu, u pravdi i držanju istine, pa ćeš sam u sebi znati da je Gospod Isus Hristos u istinu spasitelj ne samo sveta, nego i tebe lično. Dan Gospodnji. A ako Hristos nije ustao, onda je prazna propoved naša, prazna je i vera naša. Vaskrsni Hriste, slavo očeva, vaskrsni Hriste, vero čoveka. O nedelji kao danu vaskrsenja Hristova, kroz tumačenje svetopisamskih čitanja i pronicanje u tajnu vaskrsnog bogosluženja, promišljamo u emisiji Dan Gospodnji.